Evo, za početak, kažite nam nešto više o projektu Zlatni septembar. Pa, da, evo, Udruženje srca za djecu oboljelo od raka svake godine obilježava Zlatni septembar. Tu je se globalno kampanja podizanja svijesti o raku kod djece. Mi evo svake godine imamo niz aktivnosti, tako nije ništa drugačije. Ni ove godine mi smo krenuli već u noći 1. septembra sa obilježavanjem na jedan već tradicionalan, ali jako simboličan način. Osvijetili smo u Sarajevu dvije građevine. To je bila Akademija likovnih umjetnosti i zgrada prijateljstva između Grčke i Bosne i Hercegovine. Tako da, evo, na ovaj način smo htjeli prije svega skrenuti pažnju građana, to jest naše šire i društvene zajednice, na ovu populaciju, a dalje ćemo nastaviti sa 15. septembrom, to je sredina mjeseca, u gradu Visoko, sa humanitarnom trkom, šetnjom. Zašto Visoko? Jako često dobijemo upite. Pa eto, zato što trku organizujemo sa inicijatorom sami trke od prije 2 godine, Afanom Habibovićem, koji je jedan mladi dječak, to jest momak sada, i koji je obolio od tumora na mozgu, koji je prije toga bio zaista onako perspektivan sportista. I evo, to je njegov rodni grad, on je izrazio želju, mi smo mu se pridružili, ispunili želju i evo sad došli već do 3. trke. Odatle se zapravo stvorila ideja o ukrašavanju grada i građevina? Uvidjeli smo da je to onako dobar način da se skrene pažnja, dobar način da aktualiziramo ovu temu koja nije nimalo lagana, tako da evo, kada ugledamo simbol zlatne vrpce, nama je cilj prije svega toga, kada ugledamo zlatnu vrpcu, da se bar sjetimo te djece i da možda pomislimo šta ja sada mogu raditi. Kada govorimo o porodicama i djeci koja su oboljela od raka, kako ih tretira zdravstvo u Bosni i Hercegovini? Kada govorimo o zdravstvenom sistemu Bosne i Hercegovine, kada su pitanje liječenje malignih bolesti kod djece, oni poprilično, ja mogu slobodno reći iz sopstvenog iskustva, jer sam prošla liječenje sa svojom kćerkom, on je poprilično dobar, stabilan, naravno nećemo reći da je savršen, jer nijedan sistem u svijetu nije savršen, uvijek je potrebno dorađivati, ali evo, kada pričamo o njihovom liječenju, oni zaista na odjeljenjima i u Sarajevu, to je dječja hematonkološka odjeljenja i u Sarajevu i u Tuzli, imaju jako prije svega kvalitetne ljekarske timove sa ljekarima i medicinskim sestrama, imaju pristup svim onim lijekovima koji se koriste, ali kojima se liječe djeca u Evropi. Gospođo Buldić-Bešić, hvala vam što ste govorili za televiziju Slon. Hvala vama za podršku i što ste zaista uvijek tu i uz udruženje, ali svakako uz našu djecu prvenstveno.